Šta je ove godine bio problem velikog broja poljoprivrednika, a nije moralo i ne treba da bude? Bez sumnje to je navodnjavanje, tema za svako doba godine, pa i kada pada kiša. Doći će i novo leto, i vrućine, i možda suša, kakvu smo imali u 2017. godini. Opština Aleksinac je za subvencije iz Fonda za razvoj poljoprivrede izdvojila 12 miliona dinara za mehanizaciju, voćarstvo, stočarstvo, pčelarstvo i spravom za zalivne sisteme. Da li će i kako biti realizovan projekat navodnjavanja, vidjet ćemo. Do tada ostaje sve na onome što su poljoprivrednici, pre svega povrtari, sami uradili. Mi smo imali izuzetno sušnu 2017. godinu i javila se velika potreba za navodnjavanjem. E sada, na primjer, atar sela Rutevca je karakterističan po tome što negde oko 30% parcela je blizu Južne Morave. I te parcele, voda je negde na otprilike 5 do 6 metara. Navodnjavale su se parcele koje su pod povrtarskim kulturama najviše i naravno navodnjavale su se određene koje ima uslove, sisteme i to, navodnjavale su se i parcele pod ratarskim kulturama, na primjer kukuruz su ljudi gledali da poliju da bi što veći prinos imali. Praktično ova 2017. godina je pokazala da ništa bez navodnjavanja i u budućnosti ne možemo očekivati neke povećanje prinosa, neke bolje prinose ako ne razmišljamo o navodnjavanju. Ovde je problem konkretno, paradoks je što mi imamo, evo Južna Morava je na stotinak metara, problem je ekonomske prirode, u smislu znači da jednostavno nafta je preskupa, imamo prevelik trošak za rad motora, pumpi, i zbog toga ljudi samo silom prilika polevaju. Dobro, ovde su uglavnom cevi u zemlju stavljene. Mi imamo tu sreću da smo blizu reke i onda imamo uslove za 4-5 metara dubine, tako. I cevi su pobijene u zemlju. Da. I pumpama se izvlači. Da. Inače, ovde je sistem kap po kap, ako se ne varam. Ovde je sistem kap po kap. Što se paprike tiče. I mahom su ljudi povrtari, mahom su proizvodnju bazirali na tim sistemima kap po kap. A kukuruz? Kukuruz je manje isplatljiv da bi se taj sistem upotrebio. I ljudi su ili rasprskivačima, topovima ili zalevanjem u brazde polevali. Hoćete li vi kao novoformirana zadruga, a formirana je nova zadruga u Rutevcu, pomoći ljudima da dođu do tih sistema? Jeste, sigurno, razmišljamo i o tome. Znači, jednostavno svoje zadrugare moramo da usmerimo na značaj polevanja, a pomoći ćemo im i tim putem zadruge da dođu do tih sredstava za navodnjavanje, kako bi povećali prinose. Ovde je i karakteristično sticajem okolnosti. Ministarstvo poljoprivrede je najavilo da će deo atara i sela Rutevca, Mozgova, Bradarca, Subotinca, Bobovišta, da postoji urađeni projekat za navodnjavanje. Znači, projekat već postoji? Da, već postoji. Treba da se realizuje. Kada će on biti realizovan, to od puno drugih faktora zavisi. Povrtarska proizvodnja u Aleksinačkom Pomoravlju odvija se uglavnom na otvorenom, a za to su potrebni zalivni sistemi. Njima je u selima poput Rutevca pokriveno 10% obradivih površina. U svakom slučaju malo, s obzirom na tradiciju i ambicije poljoprivrednika u ovom kraju.